Ja sam Domagoj, radim u gradskoj knjižnici čitaonici Mladen Kersner Ludbreg. Dogodilo mi se malo neobičan događaj dok sam našao 5800 kuna evo u ovoj knjizi unutra, baš su se nalazili između korica i između, evo to, točno da vam pokažem. Bila su zamotane u potvrdu od banke, na njoj je pisalo ime i prezime gospođe koja je podigla novce. Pa sam pogledao u kompjuter, vidio da je knjiga bila upravo kod nje. Nazvao sam ju, ovoga gospođa je došla po novce, prebrojila ih uredno, zahvalila, otišla i evo, to je bilo to. Od toga bi trebalo biti u ovoj drugoj polovini.